Naravno, evo, naročito kad govorimo o našim olimpijcima koji su faktički dolazili jel, sa područja našeg kantona i nama je važno sada da imamo klubove koji će igrati u najvećem rangu takmičenja, jer sad ako sagledamo i napravimo određenu analizu, vidjet ćemo da sa područja Zeničko-Dobojskog kantona nemamo tako veliki broj klubova koji igraju najviši rang takmičenja i ovo je prilika da mi faktički evo pokažemo da u oblasti sporta smo napravili određeni jasan zaokret kad govorimo o vladi Zeničko-Dobojskog kantona i to govore i same brojke. Dakle, ovo je jedno vrlo značajno povećanje. Znamo da smo nekad imali 1,2 miliona, pa je to povećavano na 1,6 miliona maraka. Mi smo u posljednjem budžetu i također povećali, ali to opet nije dovoljno. Dakle, mi idemo sada sa značajnim povećanjem i to će biti preko 5 miliona konvertibilnih maraka povećanje za oblast sporta. I naravno, ovdje je važno istaći da oni klubovi koji su do sada imali određenu podršku, oni neće biti uskraćeni za tu podršku, nego mi samo izdvajamo dodatna sredstva za određene klubove koji trebaju postići izvanredne rezultate. Dakle, alarmantno je bilo što mi nemamo rezultate i kao taj rezultat mi smo došli na ideju da jednostavno nakon što smo sve ove obaveze prioritetne ustavne riješili, odlučili smo da u sport investiramo značajno. Ta investicija će značiti da će svaka lokalna zajednica prepoznati ono što žele da razvijaju i delegirati to i mi ćemo kroz skupštinu, odnosno kroz određene zakone i jasne kriterije distribuirati ta sredstva u sredinama koje imaju jak potencijal, normalno da će tu biti više ulaganja, u sredinama koje jednostavno nemaju možda neku tradiciju ili klubove, investirat ćemo u infrastrukturu kako bi se stvorili preduslovi da bi se eventualno što više mladi ljudi animiralo da se bavi sportom, a već sam ranije govorio koliki je značaj sporta i bavljenja sportom i koliko je to za generalno, za društvo značajno. A u konačnici, evo i sami ste rekli, kada mi postignemo te svoje ciljeve, onda će se to reflektirati na sve ostalo, i na ekonomiju, i na turizam, i na zajedništvo kao takvo i stvorit će se jedan duh pozitivni i cilj nam je u stvari da i kroz taj sport na neki način mi vršimo jednu detoksikaciju društva. I tekako je značajno da imate u jednom društvu taj sportski duh, kolektivitet, a Zeničko-Dobojski kanton je po mnogo čemu i prvak i zašto ne bi bili i u sportu za razliku od nekih kantona koji imaju mnogo veća sredstva i ne postižu te rezultate koje očekuju, mi mislimo da ćemo mi to postići ako Bog da. Da li se meni čini li ovo kao neka prekretnica općenito u pristupu, jer naučili smo nekako da, evo recimo, po sportskim klubovima se brinu lokalne zajednice, kad neko nešto upita, kaže nije to naša nadležnost. Najlakše je u stvari odgovoriti nije to naša nadležnost. U ovom slučaju vi ste rekli jest to naša nadležnost. Želimo biti partneri lokalnim zajednicama da to bude bolje, jače. Tako, kad postoje jedno jasno i istinsko htjenje, onda se nalaze način. Tamo gdje toga nema, onda se nalaze izgovori. Mi nećemo da se bavimo izgovorima, pred nama su izazovi, zadaci koje treba rješavati. I evo, odlučni smo da ih rješavamo. A tamo gdje postoji istinsko htjenje, jednostavno po zakonu atrakcije jednostavno dolazi i pomagači i oni koji će se uključiti u ovaj proces. U tom smislu mi očekujemo da ćemo i kroz to javno i privatno partnerstvo privući dodatne interesante koji će doći sa određenim investicijama i te svoje investicije ovdje uložiti kako bi razvijali zajednički i naš sport i naš kanton. Pa evo lično iz moje perspektive sport je mnogo više od te rečence. Znači, ja to živim čitav život kao neki stil života gdje se takmičimo, gdje poštujemo jedni druge, gdje se borimo da pokažemo da smo možda bolji u ovom mjesecu ili smo uložili mnogo više od nekog drugog i time imamo neku ličnu satisfakciju, a kad smo dio kolektiva, onda i kolektiv ima naravno svoje neko učešće u tome. Ali smo uvijek bili na nekim marginama. Znači, oslonjeni na lokalne zajednice, na sredstva koja dobijemo na neki način na kapaljku ili ih dobijemo na 2-3 puta, ne poklapaju nam se termini takmičenja, sredstava nema, kotizacije ne možemo plat. I svodi se na to da smo svi neki entuzijasti koji neće da se predaju, da propadne bilo koji kolektiv ili da se uruši njegov rad. Ovo je prvi put da ja nakon toliko godina osjetim da je neko rekao, ok, ajmo stati,
i šta možemo uraditi? Jesu sredstva problem? Ok, kako ćemo ta sredstva naći, gdje ćemo ih planirati? Dajte nam ideje. I ovo sad poprima već neke oblike jedne vrlo ozbiljne priče koju možda sad ne možemo ni naslutiti, jer sutra kad budemo imali premijer ligaša, kad budemo imali stabilne sportske kolektive, infrastrukture koje to mogu i apsorbirati taj novac, znači ne samo ga uzeti, onda ne znaju šta će s njim, nego kreirati mlade igrače, stvoriti takav ambijent da ljudi, odnosno djeca, žele ostati ovdje, a ne ići u druge kantone, jer tamo nastavljaju i školovanje, znači ne samo svoj sportski put. Znači mi gubimo i stručnjake, i sportiste, i samim tim nismo ništa napravili ako smo loše planirali. Na ovaj način imamo sredstva, planiramo zakonske okvire, podzakonske akte, šta god, ali dajemo neku snagu i tim ljudima u kolektivima da je ovo ozbiljna priča, da iza toga stoji vlada Zeničko-dobojskog kantona. I ako to nije neki garant da sutra, kao što kaže ministar, donator, sponzor dođe i kaže ok, evo i ja ulazim u tu priču, jer to nije nešto jednokratno, onda ja ne znam šta mi više možemo uraditi kao neki politički akteri na, na ovom polju. Tako da ja mislim da je ovo pravi put, predstoji ovaj sad način operacionalizacije istog, ali ideja, vjerujte, odlična. Naravno, uvijek će biti nezadovoljnih kolektiva, uvijek će biti nezadovoljnih pojedinaca, ali to je sastavni dio i sporta i ovog takmičenja. Vjerojatno ste u pripremi za ovo sve nekako izvršili neko istraživanje mini, da li je u stvari bilo kod nas odlaska mladih puno, i naročito mladi koji pripadaju u kolektivnom sportu, ne mislim sad pojedinačno. Ne samo i u drugi kanton, nego čini mi se u državu. Da, pa jednostavno nemate uslove ako imate djece koje recimo izlazi iz kadetske selekcije sa 14-15 godina ili prelazi u juniorsku, ako vi ovdje nemate kolektiv koji njemu može dati uslove i ne možemo dati rang takmičenja, ne možemo dati konkurenciju, on će propast ovdje. I svaki roditelj ili bilo koji menadžer, kao što rekao ste, će tražiti tom djetetu, mladom, put da ode odavde ako ovdje nisu stvoreni uslovi za njegov razvitak. Najbliže nam je Sarajevo, većina ovdje je tamo, oni koji imaju neke veće pretenzije ili neke, hajdem reći, više ciljeve ili uslove, oni odlaze i van granica ove države. Znači, Azenca posjeduje tu infrastrukturu kao i ostali gradovi i općine, samo je sad na lokalnim zajednicama da izdefinišu gdje je, recimo, košarka prioritet, gdje je rukomet, gdje je odbojka. Nogomet je svakako, skoro u svakoj sredini, vrlo, vrlo bitna sportska grana. E sad je to taj zadatak koji treba finalizirati i okviriti. Hvala Ademe, evo, poštovani predstavnici medija, sve vas srdačno pozdravljam, zahvaljujem vam se što ste se odazvali na naš poziv i evo, došlo je vrijeme da govorim i o nekim novim segmentima kada govorimo o radu vlade Zeničko-dobojskog kantona. Kao što vam je poznato, mi smo u proteklom periodu, odnosno u ovih proteklih godinu dana, počeli mnogo procesa, prije svega evo, vodili smo računa o materijalnom statusu uposlenika, govorili smo o izdvajanju, značajnom izdvajanju kad govorimo o obrazovanju, o platama uposlenih u obrazovanju, platama uposlenih u zdravstvu, zatim policiji, državnim službenicima i taj trend ćemo nastaviti s obzirom da povećanje troškova života i voćemo računa dakle o materijalnom statusu naših uposlenika. Pored toga, najavili smo određene, možemo slobodno kazati, historijske projekte kao što je projekat izgradnje nove kantonalne bolnice, nastavak gradnje glavne gradske magistrale i niz drugih projekata. Međutim, ono što je važno i ono što smo svakako u svom planu ekspozeu prije godinu dana kada smo imenovani kao nova vlada istakli kao jedan od segmenata koji ćemo sigurno staviti u fokus našeg rada i staviti u prioritet našeg djelovanja jeste pitanje sporta. Obzirom da smo svjedoci da u Zeničko-dobojskom kantonu nemamo tako veliki broj premijer ligaša, nemamo tako veliki broj uspješnih sportskih kolektiva i svjesni smo da je to manje više obaveza lokalnih zajednica i da lokalne zajednice određene imaju uspjeha, ali isto tako da određene lokalne zajednice na području kantona ne daju tako veliku podršku razvoju sporta. Svjesni smo da određeni sportski kolektivi koji su bili brendovi određenih gradova, nažalost, se nalazi u nižim rangovima takmičenja i kao vlada Zeničko-dobojskog kantona smatramo da trebamo dati odlučnu podršku razvoju sporta. Iz tog razloga, evo, i danas ćemo vam predstaviti naše ideje koje planiramo za naredni budžet koji je u fazi pripreme. Istina je da još čekamo projekcije
kad govorimo o budžetu za narednu godinu sa federalnog nivoa, ali mi uveliko pripremamo dakle budžet i iz tog razloga želimo danas da upoznamo javnost sa našim namjerama, to jest onome što ćemo raditi u narednoj godini, a prije svega planiranja u samom budžetu Zreničko-dobojskog kantona kad govorimo o sportu. Ovo smo imali i kao ideju pripremljenu mnogo ranije, ali to nismo htjeli da radimo u predizborno vrijeme, jer obzirom kad to radite u nekoj predizbornoj kampanji, onda to obično ispada kao neko jedno veliko obećanje koje kasnije ne bude realizirano i to smo namjerno izbjegli i nismo željeli da ovu ideju predstavljamo u predizborno vrijeme, u mjesecu predizborne kampanje. Ovo što ćemo danas predstaviti jeste i u programskom okviru zajedničkog djelovanja političkih stranaka koji djeluju u vlasti u Skupštini Zajedničko-dobojskog kantona i to je jedno značajno povećanje koje ćemo predvidjeti u budžetu za narednu godinu. Mi se ovim približavamo onim 1% budžeta koji ćemo izdvajati. Ono što je još važno istaći i s čime ću završiti svoje izlaganja o konkretnim ciframa i načinima realizacije podrške će govoriti i ministar, a kasnije i zamjenik predsjedavajući Skupštini, jeste da ćemo faktički pripremiti kroz skupštinski rad i kroz skupštinu realizaciju ovog projekta na način da ćemo voditi računa o sportskim kolektivima koji su značajni za svaku lokalnu zajednicu i da se da maksimalna podrška onim sportskim kolektivima koji trebaju da napravi određen iskorak. Ovdje je, vjerovatno će biti upita od strane drugih sportskih kolektiva da li će to značiti uskraćivanje podrške koja je do sad bila iz budžeta Zreničko-dobojskog kantona, odnosno Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport, odgovor je da neće biti uskraćena ta podrška, nego sami mi faktički samo povećavamo na značajan način iznos sredstava koji su predviđeni za sport za narednu godinu. Hvala. Ja koristim priliku također da vas sve pozdravim i da vam se zahvalim na dolasku. Premijer je već govorio i mnogo toga je rekao zapravo o ovoj ideji, odakle smo mi uopšte došli na ovu vrstu aktivnosti. Činjenica je da mi u kantonu jednostavno imamo takvu situaciju u sportu da rezultati nisu ono čime se možemo nešto posebno pohvaliti. I tekako je značajno znači da jedan kanton kao što je Zreničko-dobojski kanton ima rezultate. Ti rezultati će nas dovesti do međunarodni nastup će dovesti do povećanja i ekonomije i turizma i svega onoga što je predviđeno da u jednom kantonu imamo. Obzirom da imamo značajnu infrastrukturu sportsku, pogotovo ovdje u Zenici, i jednostavno ne korespondira rezultat i ono što mi imamo trenutno u situaciji u sportu. Na koji način smo mi mislili tu stvar realizirati? Evo, govore podaci da prije nekoliko godina ta izdvajanja za sport sa nivoa kantona su bila značajno manja, jedva su prelazila milion, pa su povećana na 1.600.000. Evo, prošle godine smo imali dosad najveće izdvajanje za sport, to su bila 2 miliona, međutim i ta 2 miliona nisu dostatna za ono što mi želimo postići ovdje u kantonu. Tako da u sljedećem budžetskom zahtjevu koje mi kao ministarstvo imamo, mi planiramo pored tih 2 miliona povećati za još 3 miliona, tako da u konačnici imamo 5 miliona konvertibilnih maraka za sport. I te pare će se distribuirati po našim gradovima i općinama i tamo gdje imamo, znači, izdefinisano jasno koji su to klubovi, koji su to sportovi koji imaju tradiciju, koji imaju sve one predispozicije da se u njih investira, da bi u konačnici za jedan kraći period mi dobili to što tražimo, a to su rezultati, to su najviši rangovi takmičenja, to su međunarodni nastupi, to je u konačnici želja da se što više publike i što više ljudi i mladi ljudi na ovaj način animiraju da se bave sportom, jer znamo da bavljenje sportom uveliko utječe i na zdravlje naše zajednice, na duh naše zajednice. Sa sportom se razvija i karakter i buduće generacije koje će preuzeti poluge i odlučivanje, a jedna zdrava zajednica je put u bolju budućnost, put u sigurnost, u konačnici ako hoćete, i
Ono što još želimo istaći jeste da, ako Bog da, naš cilj je da ovdje u Zenici, pored reprezentacije, mi ovdje imamo i najjače klubove iz Evrope i svijeta i da napravimo to zajedništvo i pretpostavku da se i turizam i ekonomija i sve razvija zajedno sa ovim. U gradovima kojima nemamo tu tradiciju, mi ćemo nastojati da uložimo u sportsku infrastrukturu i na taj način animiramo mlade ljude kako bi se eventualno talentovana mlada potencijalna snaga razvijala i zašto bi imali nove i Džeke i ove naše Amele Tuke i sve ove naše ambasadore koji nas predstavljaju u čitavom svijetu. Hvala. Dobro jutro, hvala što ste se odazvali ovom pozivu. Hvala i premijeru i ministru što su me pozvali, budem dio ove priče sportske. Iskreno, vrlo ponosan što sam u ovom mandatu u prilici da svjedočim jednom odgovornijem pristupu prema sportu od strane izvršnih organa vlasti. Na ovaj način se šalje jasna poruka da koliko god lokalne sredine ulagale u sportske kolektive i pojedince ili u sportove generalno, vrlo je teško očekivati značajnije rezultate sa sredstvima koja se fokusiraju samo na osnovno preživljavanje klubova, izmirenje kotizacija i eventualno nabavku neku skromnu opremu. Na ovaj način ćemo poslati mnogo veću poruku od te da će klubovi dobiti sredstva. Poslat ćemo poruku da Zeničko-Dobojski kanton jeste mjesto gdje sportaši mogu nastaviti svoj profesionalni angažman, mogu nastaviti školovanje, mogu nastaviti profesionalni napredak, a ne da gubimo, kao što se to dešava evo i ovim mjesecima prije početka sezone, perspektivne sportaše koji odlaze u druge gradove, pogotovo druge kantone, koji nude bolje uslove i za njih predstavljaju neku perspektivu u razvoju. Ono što se tiče distribucije tih sredstava, definisanja sportskih kolektiva, mislim da svaka lokalna zajednica ima preferencije prema nekim sportskim kolektivima ili pojedincima, kao i prema sportovima. Znači, Zenica kao centar regije, odnosno centar kantona, je tu možda ispred ostalih jedinica lokalne samouprave i posjeduje već akcioni plan koji je donekle definisao klubove od značaja, odnosno klubove koje grad Zenica prepoznaje kao nosioce sportskih aktivnosti koji bi onda u svom radu i djelovanju trebali imati i određene programe rada i ozbiljnu infrastrukturu kao i planove za naredni period, jer ovdje se radi o jednom ozbiljnom ciklusu koji mi ne možemo u godinu dana ni završiti, odnosno mi ga tek sad možemo započeti naredne godine ovim ozbiljnim pristupom i onda očekivati da u naredne 2 do 3 godine imamo rezultate, odnosno prepoznamo da li su tu kolektivni zbilja klubovi od značaja ili nisu mogućnosti zadovoljiti postavljene zadatke. Tako da ja mislim da je ovo ogromna stvar za sport, ogromna stvar za kulturu generalno koju sport na neki način isto tako promovira, ali je uvijek bio negdje na kraju te ljestvice prioriteta. I evo prvi put da je to prepoznato ne samo kroz budžet, nego i kroz dobru namjeru vlade da se u narednom periodu to podigne na jedno znatno veći nivo koji Zeničko-Dobojski kanton zaslužuje, jer uzmite u obzir samo gostovanje reprezentacije, kakvu pomamu napravi što se tiče navijača, potrošnje novca, konzumiranja bilo kakvih drugih blagodeti ili prednosti grada ili regije, tako da možete zamisliti šta će se desiti u narednom periodu kada zbilja budemo imali posjete možda nekih ozbiljnijih sportskih kolektiva sa euroligaškog nivoa, sa regionalnog nivoa. Znači, to nisu male stvari, na taj način ćemo i djecu i naše gledalce dovesti u arene i na borilišta i mislim da je to velika stvar kao i ove ostale stvari koje je vlada nabrojala, odnosno premijer naveo. Mislim da sport evo, na ovaj način barem dobija tu mogućnost da se afirmiše u narednom periodu. Hvala.